Možete i sada, nije problem. Nebo zvijezdam služaš i zvijezdo i uznaku sja, tebje klanjati sja soncu pravdi, i tebje nebje gospoda Boga Božiho. Pomozite, momci. Dejane, pomozite. Polako, polako, čuvaj oči. Čuvaj oči. Pazi sad polako. Hristo se rodi! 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 Hristo se rodi. Hristo se rodi, bebi. Thank you.
Hristu.